بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. الله تبارك وتعالى نم spominje nešto iz svakodnevnog života ehli kitabija i onoga na čemu su oni, to jeste govori nam posljedice vjerovanja, njihovog ubjeđenja na njihov rad i na njihove međusobne odnose. Pa kaže tabaraka wa ta'ala, wa qalat il jehudu lejset in nasara ala šej, i govore jevreji, kršćani nisu ni na čemu, to jeste ono na čemu su oni, ništa ne vrijedi, nisu oni na pravome putu. Poznato nam je da je Isa alejhi selam došao Benu Israilu sa uputom, ali većina njih je to odbila. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. A kršćani govore, jevreji nisu ni na čemu. To jeste ono na čemu su, ništa ne vrijedi. Nisu na pravom putu. Ibn Kesir rahimahullah ta'ala kaže, jedni i drugi su u pravu. Dakle, to su rekli istinu. Takav njihov međusobni postupak, dakle, međusobne optužbe na račun vjere, proizašle su iz toga što su oni napustili mnogobrojne propise koji su im bili objavljeni i kojima su oni bili zaduženi. Svako od njih želi istaći ono na čemu je on, želi opovrgnuti ono na čemu su drugi i želi pozivati samo ono svoje. Kao što Allah tebareke ve taala kaže, kullu hizbin bima ladayhim farihun. I svaka skupina, svaka stranka u ono na čemu su oni zadovoljna je s time. To jeste, ne prima ničije dokaze, niti sebe preispituje da li je u nekim stvarima ispravna, a da li nije. Kedalike kale ladina la ja'lamune misle kaulihim. Tako govore oni koji ne znaju, to jeste džahili, oni koji nemaju objave. To je govor onih koji nemaju objavu. Misle kaulim, kao što i oni govore. Ne može biti onaj koji zna kao onaj koji ne zna. Hel jestavu alladhina ja'lamuna walladhina la ja'lamun. Jesu li isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Nisu isti i ne mogu biti isti. I zato je veća sramota i veći grijeh i neprihvatljivo da govor onih koji znaju bude kao govor onih koji ne znaju. Jer eser, trag znanja šarijatskog, znanja ove vjere, mora biti i mora se pokazivati i na samim djelima. Fallahu yahkumu bainahum. Allah će presuditi među njima. Dakle, to što je njihov postupak džahilijetski, to što rade isto ono što rade mušrici, Allah tebareke ve taala će im u tome presuditi jeumel qiyame, na kijametskom danu. Fima kanu fihi jahtelifun, u svemu onome u čemu su se oni bili razilazili. To jeste, vidjet će i spoznat će istinu i da su bili i jedni i drugi u zabludi, i nakon što im je došla uputa, pravi put, Allahu tebareke ve taala objava, jedni i drugi, to jeste većina jednih i drugih, su
odbacili ovu istinu i nastojali druge ljude da od nje spriječe da je prihvate. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ. Ko je veći nepravednik od onoga koji spriječava da se u Allahovim kućama spominje njegovo ime, da se u Allahovim mesdžidima, to jeste mjestima gdje se sežda čini i gdje se pokornost Allahu tebareke ve taala izvršava, oni spriječavaju da se u njima spominje njegovo ime. Wa sa'a fi kharabiha, i nastoji da spriječe i nastoji da onemoguće ibadet Allahu tebareke ve taala. Dakle, oni nastoji da poruše te Allahove tebareke ve taala kuće. Dva su načina spriječavanja da se Allahu tebareke ve taala ime spominje u Allahovim kućama, to jeste u džamijama i mesdžidima, i dva su načina kako se radi na njihovom rušenju. Jedan je koji nam je poznat, fizički način, to jeste da se ruši Allahu tebareke ve taala kuće, da se pali, da se spriječava da se one uspostavljaju, što je bio slučaj još prije i što je uvijek još dan danas prisutno, da je najteže dobiti dozvolu za gradnju mesdžida, ili ako si negdje na drugom mjestu, najteže ćeš dobiti prostorije za mesdžid. Sve će ti dat dok ne čuju da će to biti džamija. Ako čuje da će to biti mesdžid, da će se to muslimani okupljati, to ti je najteže zato dobiti i unajmiti prostorije. I drugi način i drugi vid spriječavanja da se Allahu tebareke ve taala ime spominje u tim mesdžidima i džamijama jeste da se zabranjuje govoriti o izvornoj vjeri kako treba, već da se ona u stvari drži na mnogobrojnim bidatima, na mnogobrojnim novotarijama, neispravnostima i samo u određenim vidovima ibadeta, a ostalo da se sprečava kazivanje i objašnjavanje Allahove tebareke ve taala vjeri. Dakle, to je drugi vid sprečavanja spominjanja Allaha tebareke ve taala u njegovim kućama, u džamijama i mesdžidima, i rad na njihovom rušenju. Ulaike ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Takvima ne može biti da uđu u njih osim samo sa strahom. Dakle, pošto su spriječavali Allahove tebareke ve taala mesdžide i džamije da se u njima spominje Allahovo ime, a zbog toga su i sagrađene, pošto su zastrašivali vjernike, Allah tebareke ve taala ih je kaznio i kažnjava adekvatnom kaznom. Lehum fid dunja hizijun, njima pripada na dunjaluku poniženje. Dakle, to je Allahu tebareke ve taala sud u pogledu njih. Njima pripada još na ovome svijetu, na dunjaluku, poniženje. I zaista poniženje pada i pašće na svakoga onoga koji spriječava Allahu tebareke ve taala kuće, mesdžide i džamije da se u njima Allahu tebareke ve taala ime spominje. Iz ovoga ajeta neki islamski učenjaci zaključuju da nije dozvoljeno nikako i da ne bi trebalo dozvoljavati nemuslimanima, nevjernicima da bilo kako i bilo kada ulaze u Allahove tebareke ve taala kuće. Zašto? Zato što oni ruše, što ih oni ruše i što rade
na njihovom ometanju, sprečavanju onoga zbog čega su i uspostavljene. Lehum fi dunija hizjun, njima pripada na dunjaluku poniženje, walehum fil ahirati adabun azim, i njima pripada na ahiretu velika kazna zbog toga što su oni činili. Walillahi al-mashriq wal-maghrib, i Allahu pripada i istok i zapad, to jeste pripada mu sve, i istok i zapad i sjever i jug, Allahu pripadaju sve strane svijeta, ali ovo su dvije najizrazitije po tome što se na njima pokazuju veliki Allahovi tebareke ve taala ajeti i što su ljudi svakodnevno vezani za istok i za zapad, samo što toga nisu svjesni i samo što su na tome nezahvalni. Fa aynama tuwallu, pa gdje god se vi okrenete, fa thamma wajhullah, pa tu je Allahovo lice. To jeste, čovjeku je naređeno u osnovi da se okreće prema kibli u svojim namazima, doćim ima situacija kada se čovjek ne okreće prema kibli i nije to u stanju učiniti. A to je slučaj ako ne zna kada je, gdje je kibla. Na putu. Uložio je trud da sazna gdje je, a nakon toga je uzeo i klanjao. Poslije namaza mu se pokazalo da nije na toj strani kibla. Takav nije dužan i neće ponovo taj namaz obnoviti. Isto tako, ako je čovjek u takvoj situaciji, u takvom položaju, ako je razapet, znate šta je razapet? To je način bio prije ubijanja onih koje su htjeli i željeli ubiti. Ili bude svezan, ili na neki drugi način on je mogućen da se okrene prema kibli, onda će klanjati fesemme ođuhullah, na bilo prema bilo koje strani. Ili kada je čovjek na putu pa klanja na file, klanja sunnete i ono od dobrovoljnog namaza što može, u tome slučaju gdje se okreni njegova jahalica ili gdje ide svojim kolima, prema kojoj strani, prema toj strani će i klanjati. To je sa na filama, sa dobrovoljnim namazima, a ne sa farzovima. Osim ako nije u stanju, onda će klanjati kako je u mogućnosti. To je olakšica Allah tebareke ve taala ovom je ummetu i to je velika blagodat. Fe semme vajhullah, tamo je Allahovo lice. U ovome ajtu Allah tebareke ve taala spominje svoje uzvišeno i savršeno svojstvo, a to je svojstvo njegovog plemenitog lica tebareke ve taala, koje je istinito, koje je stvarno, ali trebamo znati i biti svjesni činjenice da nije niko i nije ništa kao Allah tebareke ve taala, a on uzvišeni ima najljepša imena i savršena svojstva. Dakle, cilj je izvršiti obavezu ibadeta Allahu tebareke ve taala, iako čovjek nekada nije u mogućnosti se okrenuti prema kibli, ili ako čovjek nekada pogriješi u svom okretanju prema kibli. Inna Allahe wasi'un alim, a Allah je neizmjerno dobar, on sve obuhvata i on sve zna, ništa mu nije sakriveno i on sve nadzire. Wa qalu ittakhadha Allahu walada, i oni govore uzeo je Allah sebi dijete, to jeste ima dijete. Da bi neko bio Allahovim tebareke ve taala djetetom, na'uzu billah, morao bi biti šta? Božanstvo isto. Dakle, od iste vrste od čega i njegov otac. Ne
može biti ovdje čovjek, a tamo se rodi i mačka. Ili druga neka vrsta. Ne može biti. U ovome slučaju ne mogu biti dva Boga, dva božanstva. Jedan jedini. Pa ako proglašavate nekoga, neuzubila Allahovim sinom, znači da i on mora biti božanstvo. Ako i on božanstvo, onda i on Bog. A nemaju dvojica. Niti mogu biti realno dvojica. Jer Bog u biti znači onaj koji neograničeno vlada i upravlja. A mogu dvojica neograničeno vladati i upravljati? Ne može u biti, logički ne ide. Zato neminovno će se u nečemu suprotstaviti. Ovaj hoće ovo, onaj hoće ono. Ili, ako se dogovori, to više nije neograničeno upravljanje. To je već ograničeno upravljanje. To je već dogovor. Dakle, to pada u vodu. I zato su oni u velikoj nedoumici. Kažu Božji sin, jedan od trojice, neuzobila. A na kraju, kad im se kaže, jel to vi vjerujete u tri Boga? Kažu, ne, mi vjerujemo samo u jednog Boga. A ovo je Božji sin. Pa šta je Božji sin? Pa kažu, i on je vrsta božanstva. Pa onda su tri Boga. Kaj nisu tri Boga? Ja, uzobela. Pa jeste li vi pri sebi ikako što govorite? Ili su tri, ili su jedan. Zaključite, pa da onda razgovaramo. Normalno. Dakle, jednostavno, ne znaju na čemu su. I tamo bi, i vamo bi. Ne može tako. Ne znaju, lutaju, zato su tako i opisani, tumaraju, zabludjeli na krivome putu. Subhane, on je slavljen i uzvišen, pri njemu nema nikakve mahane, njemu pripadaju sva uzvišena i savršena svojstva. Bellehu ma fis samawati wal ard, njemu pripada sve što je na nebesima i na zemlji. Dakle, naprotiv tome što oni vjeruju i što zastupaju, naprotiv tome što do čega oni drže, Allahu tebareke ve taala pripada sve što je na nebesima i na zemlji. I nema drugog božanstva mimo njega uzvišenog tebareke ve taala. Nema drugog istinskog božanstva mimo njega, a drugih lažnih, Allahu alemu koliko ih ima, ali po tim falsifikatima se i ne gleda, niti se oni u šta ubrajaju. وَإِذَا قَضَى أَمْرًا كُلُّ لَهُ قَانِتُونَ, i svemu je podčinjeno. Imamo dvije vrste podčinjavanja i pokoravanja. Jedna je opšta vrsta podčinjavanja. Čemu su podčinjeni svi ljudi? Ne mogu izaći iz Allahovih tebareke ve teala zakona. Ne mogu izaći iz njegove odredbe. Kullun, svi, lehu qanitun, su njemu u potpunosti podčinjeni. Ovome dadne život, onome dadne smrt, ovome zdravlje, onome bolest, onome hidajet, onome dalalet i tako dalje. Ovome sreću, onome nesreću. Sve mu je podčinjeno. Ne može čovjek reći, ja ću raditi kako ja hoću. I druga vrsta podčinjavanja i pokornosti jeste šerijetsko podčinjavanje i pokornost. To jeste, pokorni su mu u onome što on voli i što mu je drago, a to su samo pokorni Allahovi tebareke ve teala robovi koji mu se podčinjavaju u njegovim šerijetskim naredbama i propisima. Bedi'u samawati wal ard, stvoritelj nebesa i zemlje, onaj koji je stvorio nebesa i zemlju, a prije nisu postojali. Bedija, od toga je riječ bid'at, bedija. Bid'at znači učiniti nešto novo što prije nije bilo. U ovom slučaju bedija, onaj koji je stvorio nebesa i zemlju bez prije postojećeg primjera. وَإِذَا قَضَى أَمْرًا, i kada odredi nešto, فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُنْ فَيَكُونَ, on mu samo kaže budi
pa ono bude odma u istom trenu. وقال الذين لا يعلمون i govore oni koji ne znaju. Džahili koji ne znaju suštinu vjere, leula yukellimuna Allah, da nam se Allah obrati ili što nam se Allah ne obrati, što mi ne čujemo Allahov govor, nek on progovori sa nama da ga čujemo, da mi malo s njim progovorimo. Evo te ti na aje, ili da nam dadne neko posebno čudo, nešto što ćemo, preko čega ćemo mi znati da je to u redu i da je to ispravno i istina. Traže ajete. Allah te bareke ve taala je dao ajete na svakom koraku. Kako ajete u njegovim stvorenjima, tako ajete u njegovoj knjizi. Kezalike qala allazina min qablihim, tako govore oni prije njih, misle kaulim, kao što i oni govore. To jeste džahili, neznalice. Pa zar to nisu govorili Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem? Le nu'mine lek, govorili su, nećemo ti vjerovati. Hatta tefđura lena minel ardi jembu'a, dok nam ne dadneš iz zemlje izvori da izviru. Evi je kune leke, bejtum min zuhruf, i dok ne budeš imao kuću od srebra, au terqa fi sama, ili dok ne budeš se penjao u nebo, da mi vidimo to. Wala nu'mina li ruqik, a i kada bi se penjao u nebo, opet ne bismo vjerovali. Subhanallah. Hatta tunzila alejna kitaban naqra'u, dok nam svakom pojedinačno ne doneseš knjigu od Allaha, pismo koje ćemo mi čitati. Allah kaže subhane rabbi, reci kul subhane rabbi, hel kuntu illa bešar rasula, jesam li ja nešto drugo osim čovjek i poslanik, čovjek poslanik. To su govorili Allahovim poslanicima drugi, daj nam ovo, daj nam ono da vidimo, pokaži nam ovo ovako, pokaži nam ono onako, i kad se to pokaže, oni opet neće da vjeruju. Tešabehet kulubuhum, slična su im srca, pa pošto su im srca slična, slična su im i djela i njihove riječi, jer sve potiče od srca, iz vjerovanja, iz ubjeđenja. Kad bejenel ajate li kaumi jukinun, mi smo objasnili naše ajete narodu koji je ubijeđen. Dovoljno ima ajeta i dokaza. Inna arsalnake bil haqqi beširan wa nadira, mi smo te poslali sa istinom kao onoga koji donosiš radosne vijesti i opominješ. Ovdje su tri velika ajeta i tri velika dokaza. Prvo je slanje Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam kao poslanika. Drugi ajet je to kakav je on bio u svom životu i postupcima. I treći ajet je ono sa čime je on došao. Prvi ajet, njegovo slanje kao poslanika. Inna erselnake, mi smo te poslali. To je ajet sam za sebe. Kada se pojavio Resulullah sallallahu alejhi ve sellem? U vremenu kada je cjelokupna zemaljska kugla živjela u džahilijetu. Nešto malo ehli kitabija, i oni su bili pri kraju onih koji su ostali na vjerovanju jednog Allaha te bareke ve taala. Zatim, u šta je pozivao? U cilj i svrhu života na ovome svijetu. A to je ibadet Allahu te bareke ve taala, da ljudi nisu slučajno se našli na zemlji, da ne žive bez obaveze. Pa samo to s čime je došao,
sa tim ciljem s kojim je došao, sa tim risaletom, to je za sebe dokaz njegove istinitosti. Drugo, njegov život kakav je bio? Znamo da je bio primjerom u džahilijetu ljudi, a kamoli kada mu je došao risalet. U svom ahlaku, ponašanju, u primjernome životu, moralnom životu i tako dalje. Dakle, davao je najbolji primjer ljudima, što je dokazom, Allah tebareke ve teala ga je pomogao mnogobrojnim dokazima. I treće, ono sa čime je poslat od ovoga šerijeta, savršenih propisa, uputa i tako dalje. Sve su to dokazi jasni onima koji razuma imaju. Beširen da obveseliš, da doneseš radosne vijesti onima koji su pokorni i da opomeneš one koji su nepokorni. Wala tus'alu an ashabil jahim, a ti nećeš biti pitan o onima koji su stanovnici vatre, to jeste o džehennemlijama. Svak će za sebe odgovarati i niko ničiji teret neće na svojim plećima ponijeti. Walan tarda anka al-yahudu, i nikada neće s tobom biti zadovoljni ni jevreji, walan nasara, niti kršćani. Hatta tattabi'a millatahum, sve dok ti ne budeš slijedio i prihvatio njihovu vjeru, ono na čemu su oni. I zaista je ovo jedan veliki Allahu tebareke ve taala zakon, jedno veliko pravilo među njima. Kad vidiš da te hvali, ne daj Bože, ili kad vidiš da nekoga hvali, ti i takvi, znaj da nešto nije u redu. Zašto? Jer ovo je Allahov zakon. A kad vidiš u većini slučajeva da nekoga kude i da su protiv nekoga ustali, nadat se da je zaista takav i u pravu, uz ostali dokaze. Dakle, kad vidiš one koji hoće da im se dodvore i vidiš da oni takve hvale i sebi približavaju i takve potpomažu i podržavaju, neka znaš da takav nije u redu i da takav je krenuo njihovim pravcem pa su postali njim zadovoljni. Kul inna hudallahi huval huda, reci, zaista je samo Allahova uputa prava uputa. Ne ono što vi govorite i ne ono što vi ljudima predstavljate. Vole i nite ba'te ehvahom, a kada bi ti slijedio njihove strasti, dakle njihova vjera u biti se sastoji od čega? Od strasti i protjeva. Oni u tome slijede svoje strasti. A na kraju, ko stoji iza tih strasti? Prokleti šeitan. I na kraju, koga obožavaju? Prokletog šeitana. Kao što se Allah, kao što vidimo da Allah tebareke ve teala nas stvorio radi ibadeta na ovome svijetu, da je to najveća obaveza čovjekova, mi ćemo vidjeti da s druge strane šeitan nastoji čovjeka skrenuti s toga puta. Pa ljudima uljepša, ukrasi nešto na čemu su oni, a onda u biti to što radi bude ibadetom prokletome šeitan. Zar se nije postavio prokleti šeitan i postavlja još uvijek? Kad izlazi sunce, postavlja se na tome mjestu, jer su od prijašnjih već generacija bilo je onih koji su klanjali se suncu. Pa šeitan u stvari došao tu da njemu u biti se učine. Elam ahed ilaykum ja bani adama alla ta'budu ash-shaytan, zar nisam od vas zavjet uzeo o potomci Ademovi da ne obožavate šejtana. To je to obožavanje, njegovo slijeđenje. A
ako ti budeš slijedio njihove strasti, ba'de lezi dja'eke minel ilm, nakon onoga što ti je došlo od istine, maleke minallahi mi wali, ti od Allaha nećeš imati zaštitnika, to jeste nećete niko od Allaha te bareke ve taala zaštititi, wala nasir, niti će ti pomoći. Ellezina ataynahumul kitabe, oni kojima smo dali knjigu, yatlunahu haqqa tilawati, ima ih koji je istinski slijede. Tilavet, učenje, u ovome slučaju i u ovome značenju ovdje dolazi kao slijedjenje. Jer kakva korist, rekli smo, ako se uči, a po njemu se ne radi. Ulaike yu'minune bih, takvi vjeruju u njega, u ovoga poslanika i ovu vjeru i ovu objavu. Wa men yakfur bihi fa ulaika humul khasirun, ako ga zaniječe, takvi su zaista na velikom gubitku i na dunjaluku i na ahiretu. Ja beni Israile, o potomci Israilovi, uzkuru ni'meti jelleti je namtu alejkum, sjetite se i spomenite blagodat koju sam vam podario, wa enni faddaltukum ala alamin, i to što sam vas odlikovao, uzdigao nad drugim svijetom, to jeste nad narodima toga vremena. Drugi su se u njih ugledali, i poslanici koji su njima dolazili, i poslanici koji su dolazili ljudima, dolazili su Benu Israilu, jer se drugi u ove u biti ugledali. Dočim došao je kasnije ummet koji je najbolji ummet među svim narodima svijeta, a to je ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. I ta efdalijet, i ta vrijednost i odličje, to odlikovanje koje je Allah tebareke ve taala dao i daje nekome, biva prema imanu, biva prema takvaluku, to jeste pokornosti Allahu tebareke ve taala, a ne prema naciji, a ne prema suštom pripadanju nekome narodu ili prema njegovome porijeklu. Ima ih danas koji se predstavljajući da su od porodice Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, daju sebi za pravo da radi šta hoće. I kažu, mi smo Alul Bejt, mi smo porodica poslanikova. Dočim jasno nam je da onaj koji od porodice poslanikove, a bude pokoran Allahu tebareke ve taala, zasigurno da je to velika čast i počast i odlikovanje od Allaha tebareke ve taala. Dočim onaj ko bude od porodice Allahovog poslanika ali sam, a bude Allahu tebareke ve taala nepokoran i bude se okrenuo od ove vjere, takvome je još gore nego onome običnome koji ne prihvata istinu. Zato, upravo zato što mu je Allah tebareke ve taala dao blagodat njegovog plemenitog i najplemenitijeg porijekla, ali on je to upotrebio protiv sebi. Kao što je bio Ebu Leheb, amidža Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, iz plemena Kurejš, ništa mu to nije koristio, proklet je u Kur'anu na dunjaluku i na ahiretu. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا, i bojte se dana kada niko nikome od ljudi neće moći koristiti. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ, niti će se i od koga otkup uzeti. Ako neko zaradi ili ko zaradi džehennemsku vatru, da se od njega otkup uzme, da ne ode u nju, ne može. وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَعَةُ, niti će toga dana koristiti zagovorništvo onih koji nemaju pravo da zagovaraju i onih koji zagovaraju, ali imaju pravo na to, ali
ili Allah im dade počast zagovorništva, ali neće moći zagovarati bilo kome, bilo za koga, već samo za onoga za koga Allah te bareke ve taala izun i dozvolu dadne. Wala hum yunsarun, i oni tada neće biti potpomognuti. To jeste, onaj kome Allah te bareke ve taala ne pomogne istinski ni na dunjalku i na ahiretu, takav je napušten i takav je prepušten sam sebi i takav strada, a onaj kome Allah te bareke ve taala bude na pomoći, takav će uspjeti i na dunjalku i na ahiretu. Nakon ovoga Allah tebareke ve taala nam kazuje o Ibrahimu alejselam, jer se oni vežu za Ibrahima alejselam, i govori nam o gradnji Kabe, koja je isto tako velikim ajetom ljudima. Ako vi priznajete, o Benu Israil, toga poslanika Ibrahima alejselam, jednog od najvećih Allahu tebareke ve taala poslanika, jednog od najodabranijih, ako ga priznajete, pa što ne priznajete Kjabu, kiblu koju je on sobom napravio. Dakle, jasan, očit dokaz što oni ne mogu iz njegove biografije, iz istorije da pobrišu, ali onaj ko neće, takav neće, zapravo takvome se ne da, jer nije za toga, nije za ove istine, i Allah te bareke ve taala upućuje koga hoće, ko je za toga, a daje da ide krivim putem koga hoće, to jeste ko je za toga krivog puta, i njemu pripada savršena i mudra odluka, i on je taj subhanahu wa ta'ala koji svim vlada i upravlja. Jazakumullahu khairan, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.